Dobro jutro, počinje još jedan pressing, prelistavanje dnevne štampe. Naš današnji gost je gospodin Vuksan Vuksanović, glavni administrator glavnog grada. Dobrodošli u pressing. Bolje vas našao, hvala na pozivu i pozdrav vašim gledocima. Evo, otvorit ćemo današnji pressing temom koja se provlači kroz sva tri dnevna lista. To su ovi pali čempresi u Beogradskoj ulici. Pobjeda ima naslov Sječu drveća odobrio glavni državni, a ne gradski arhitekta. Vijesti imaju, dan se čini mi se ne bavi na naslovnoj strani tom temom, a vijesti imaju naslov Svi htjeli zaštitu, ali čempresa više nema. U podnaslovu kaže investitor tvrdi da je jedan čempres u Beogradskoj zaštitnoj zoni Parka Gorica gdje grade pao nakon nevremena, a da je sječu ostalih aminovalo zelenilo. Iz glavnog grada kažu da su bili protiv idejnog rješenja objekta. Pa šta se zapravo desilo sada sa čempresima? Je li odluku o njihovoj sječi donio glavni grad ili je odluka bila na državnom nivou? To je odluka koju je donijelo ministarstvo nadležno, ministarstvo ekologije i planiranje prostora. Radi se o jednom prostoru koji se nalazi u zoni, da kažem, gravitira zoni brda Gorica. Valja napomenuti, nije to samo jedini dio brda Gorica, stiče se nekad utisak da se posmatra brdo samo sa ove strane, znači gdje se mi sada nalazimo sa strane stadiona i od strane centra Njeguševe ulice. Zapostavlja se, imam utisak, i ovaj drugi dio brda padine obodi prema Zagoriču i ovamo prema Maslinama. Ovo čisto govorimo iz razloga da su sve inicijative nekako se manje više vežu za taj dio prostora. Ovdje je donijeta odluka od strane, rekao sam, ministarstva, i ta odluka koja je donijeta je nakon toga što je naš glavni državni, odnosno gradski arhitekta koji je zaposleni radi u glavnom gradu, odbio zahtjev tog investitora. Nakon toga je ministarstvo, postupujući po žalbi, odobrilo to izgradnju tog objekta koji se nalazi na toj lokaciji. Treba reći da do 3000 metara kvadratnih je nadležnost glavnog gradskog arhitekta, a preko 3000 kvadrata je nadležnost državnog arhitekta. Glavnog državnog arhitektu postavlja vlada Crne Gore i radi se o nečemu što je nesporno nadležnost vlade, odnosno nadležnost centralnog državnog nivoa. Ovdje je interesantno to što je, kažem vam, već jednom odbio glavni gradski arhitekta to idejno rješenje, odnosno zamisao i kako da se na tom prostoru, na tom potezu realizuje taj objekat. Nakon toga je glavni državni arhitekta odobrio izradnju tog objekta. Treba istaći i drugu stranu, dakle, da je to nesporno vlasništvo tog investitora, da se radi u privatnoj parceli i da se radi o izgradnji koja je dobila sve neophodne saglasnosti sa državnog, odnosno centralnog nivoa. Stiče se utisak ponekad kad se čitaju tekstovi iz medija, iz novina, da mi imamo problem sa zakonitom gradnjom. Koja je to zakonita gradnja? To je gradnja gdje ili država, vlada, nadležno ministarstvo ili glavni grad, odnosno glavni gradski arhitekta i nadležni sekretarijat odobrio određenu izgradnju, odnosno dao saglasnost za određenu izgradnju, učestvo u davanju saglasnosti u postupu, dakle, pribavljanja određenih dozvola, saglasnosti, dokumentacije. Mi mislimo da nije samo problem, da kažem, zakonita gradnja, jer stiče se ponekad utisak da se potencira i da se pravi problem sa gradnjom gdje je, kažem vam, ili grad ili država već dala čitav niz saglasnosti. Mi imamo problem sa nelegalnom gradnjom, sa objektima koji se grade na državnom zemljištu, koji se često rade na zemljištu koje je komun bio nekada u određenim istorijskim periodima, pa je prepisana, odnosno upisana država kao vlasnik. Tako da nije samo Gorica vrijedno
područje, nije samo Brdo Gorica vrijedno područje prirodno, ima daleko vrijednih područja prirodnih u Crnoj Gori i u Podgorici sigurno, a ta područja nisu adekvatno zaštićena ili se dovoljno ne potencira određene anomalije, odnosno određeni problemi koji imamo u prostoru, a ti problemi su vidljivi golim okom. Ovih dana sam vidio podatke da je glavni grad realizovao budžet u visini od 121 milion i to je, ako se ne varam, negdje skoro dvostruko, ako ne i dvostruko više nego 2018. 56 miliona je kapitalni budžet, a 21 milion je čak prenešen u ovu godinu. Da. Imao sam utisak da ste s ponosom objavili te podatke. Pa to su podaci za dio javnosti koji se bavi javnim financijama i koji razumije javne financije i koji barata sa pojmovima makroekonomije, ekonomske politike, vrlo indikativni podaci koji vam govore na koji način ste odlučili da trošite budžet koji ste planirali i koji ste ostvarili u tom procentu, znači na koji način ste ga trošili, kako planirate naredni budžet da trošite za 2023. godinu zato što je usvojen taj budžet, i to vam sve govori o tome da je osnovni cilj tog budžeta razvoj grada. Osnovni cilj tog budžeta je da se rade kapitalni projekti, da se rade mostovi, ulice, da se kroz dalju humanizaciju prostoru u kojem živimo, izgradnjom parkova, izgradnjom sportskih sadržaja na otvorenom, da doprinesemo udobnijem životu, humanijem životu na ovom području, odnosno u gradu, da vodimo računa i o licima sa invaliditetom, da vodimo računa i o onim licima koji imaju otežano kretanje, da vodimo računa o populaciji koja nije samo, da kažem, pokretna i fizički aktivna, nego i za dio populacije koji nema mogućnosti da se lagano kreće ili se otežano kreće. I čak smo pravili određene sadržaje koji su i za kućne ljubimce, prateći trendove koji su očigledni da sve veći broj naših sugrađana ima kućne ljubimce, i to je negdje potpuno logično da svi ti sadržaji, da bi ih ostvarili, da bi ih realizovali, oni podrazumijevaju da morate da imate značajna budžetska sredstva, i kad vi uporedite ta budžetska sredstva, odnosno naš kapitalni projekat koji smo mi ostvarili i projekte koje smo ostvarili u 2022. godini i projekte koje planiramo u 2023. godini, koji će biti, nadamo se, realizovani, jer ne vidimo da postoji jedan razlog da se ne realizuju, mi ćemo podići sigurno kvalitet života i građani će osjetiti sve benefite takvih projekata i onoga što podrazumijeva takav budžet. I kad uporedite procente u kojima je, recimo, procente gdje kapitalni budžet čini dio budžeta u ukupnom iznosu budžeta, vidite da je to, recimo, ako poredite sa državnim nivom, je prilično značajna razlika. Državni budžet je orijentisan na potrošnju, na potrebe koje su, da kažem, na neki način dio tekuće potrošnje. Malo je projekata koji se odnose na kapitalni budžet i to će sve da ima uticaj nakon par godina, iz razloga što ako vi odlučite da nešto što zaradite, to vam je prilično jednostavna priča kao za kućni budžet, ako odlučite čitav budžet da vam ode na potrošnju i na neke potrebe, na hranu i na nešto što je, da kažem, najuži taj dio vezan za potrebe koje ima svako od nas, ostaje vam skoro ništa za neke druge potrebe i za neke druge aktivnosti koje treba da realizujete. Znači, od 121 milion, ako je 21 milion prebačen u ovu 2023. a 56 miliona bio kapitalni budžet, znači da je bio praktično više od 50%
ukupnog budžeta je bio kapitalni budžet. Da. Pa to su te neke interesantne stvari, jer vi kad analizirate budžet, i to znaju svi koji se bave makroekonomijom i financijama, javnim financijama, da onog trena kad vidite strukturu budžeta, jasno vam je o čemu se radi, kakav je budžet u pitanju, i ne mora niko da vam dalje niti objašnjava, niti da vam saopštava o čemu se tu radi, da li je budžet razvojni, da li je budžet orijentisan ka potrošnji i da li ćemo sutra tražiti sve one sadržaje koje je logično da tražimo, ali kako da ih tražite ako nemate sredstva koja su opredjeljena za to, niti ste ih planirali. Tako da, vidite, stalno se nešto od građana ispostavlja kao zahtjev, to možete da pratite kroz medije. Hoćemo dom zdravlja, hoćemo nešto, neki drugi sadržaj, neki treći, četvrti, školu. Sve to nije, recimo, nadležnost glavnog grada, pa smo opet pomagali vezano za to, upravo iz ovog razloga, zato što možemo da pomognemo, pa smo pravili multifunkcionalne objekte u kojima smo smještali domove zdravlja, iako je to državna obaveza, pa smo preko privatnog donatora obezbijedili sredstva za osnovnu školu u Podgorici, koja je vjerovatno, ako uporedimo regiona, možda i šire, primjer kako jedna škola treba da izgleda, i ne samo to, nego primjer filantropije, kako neko može da se oduži svom gradu. Dobro bilo da imamo još takvih primjera, ne samo, dakle, tog donatora, nego da se i druga fizička lica, druga pravna lica koja imaju sredstava da prate taj gest i da pokušaju oni da gradu podare da li školu, da li objekat u kojem bi bio dom zdravlja, da li biblioteku, da li muzej. To je nešto što je prirodno na zapadu i prirodno u društvima koji imaju taj osjećaj filantropije. Zato što treba da podijelite nešto što ste zaradili u ovoj sredini, odnosno kapital koji ste stvorili u ovoj sredini, da nešto od tog kapitala date i društvu u kome funkcionišete i radite. Spominjali ste specifične kategorije građana malo prije kad ste govorili o kretanju kroz grad, međutim, u specifične kategorije građana spadaju i podstanari. Evo, u pobjedi nad naslov, glavni grad će i ove godine nastaviti da pruža podršku podstanarima. U naslovu stoji za subvencije obezbijeđeno još 200.000 eura. Pa to je projekat koji je pokazao prilično dobre rezultate prošle godine. Mi smo imali jednu određenu budžetsku liniju, odnosno određena budžetska sredstva koja smo opredijelili prošle godine. Odlučili smo se i ove godine da opredijelimo sredstva za taj servis. To je servis koji je prvi put uveden 2022. godine. Ono što treba naglasiti jeste da nije to samo taj servis koji je prvi put uveden. Veliki broj usluga, servisa, sadržaja koji postoje u gradu nisu postojali nikad prije ove gradske uprave koju predvodi gradonačelnik dr. Ivan Vuković. I jedna od tih aktivnosti, jedan od tih servisa je i ovaj servis koji se odnosi na socijalni servis, koji se odnosi na podršku podstanarima sa jednim određenim iznosom u plaćanju zakupnine. Mislimo da je to značajan iznos, zato što je to na godišnjem nivou 600 eura, svakog mjeseca po 50 eura. Sva lica koja ispunjavaju uslove mogu da se prijave. Komisija će u roku 30 dana, koliko traje konkurs, nakon toga donijeti odluku i posle svega toga se zaključuju ugovori o subvencioniranju tog dijela zakupnine koji se odnosi na iznos od 50 eura. Da, sigurno ljudima to dosta znači. Znači, odmah ću vam reći, znači, zato što znamo i po komunikaciji i po pozivima koje imamo, to je jedna vrijedna ekipa u službi kod nas u glavnom gradu i sekretarijatu za financije i koja vrijedno radi na tim prijavama. To nije lako ni obraditi, imate veliki broj prijava, tako da
i ovim putem pozivamo građane da se prijave, mislimo da je to dobar socijalni servis i nadamo da će se i u buduće i posle i u 24. i 25. nastaviti ta tradicija da se opredeljuju ta sredstva za podstanare. Evo, pobjeda na ovim stranama Hronika Podgorice pominje Konik će dobiti još jedan kutak za odmor i igru najmlađih. Onda klizalište pored sportskog centra Morača je dobro posjećeno i klizanje se lakše uči u društvu i tako dalje. Pomenuli smo već ove projekte, pa bismo sada sa gradskih tema prešli na ove nekako opšte. Zanimljiv je ovaj naslov. Adžićev novogodišnji poklon vrijedi najmanje 2,4 miliona eura. Ministar unutrašnjih poslova i odbrane iz građanskog pokreta URA široke ruke sa državnim novcem. Na osnovu informacija koja ima raspolaže pobjeda zaposleni u Ministarstvu odbrane i vojsci, njih oko 2000 dobili su od ministra Adžića kao novogodišnji poklon uz decembarske plate po dodatnih 700 eura, dok je po 200 eura isplaćeno za oko 5000 zaposlenih u MUP-u i policiji. Da li se u glavnom gradu ovako nešto radilo sada, recimo, u oči novogodišnjih praznika, ili bilo ovakvog čašćavanja zaposlenih? Pa, mi smo u skladu sa granskim kolektivnim ugovorom isplatili zimnicu za prošlu godinu. To je u iznosu od 180, u iznosu od 180 eura. Dobro, ali zimnica spada u taj neki... Dobro, nego čisto, već kad me pitate da vam kažem šta je glavni grad isplatio. Valja naglasiti da postoji, da je prethodnu godinu i godinu prije te karakterisala jedna određena, ajde da kažemo, jedan određeni budžetski optimizam, da ga tako nazovem, birokratski, administrativni optimizam, koji se ogledao u tome da se velikom broju kategorija, odnosno velikom broju lica, omogućava korišćenje određenih linija iz budžeta, odnosno određenih servisa, odnosno usluga. Sve to, naravno, podrazumijeva da vi, kada jednom uspostavite te servise i te usluge, da morate da održite sve to što ste planirali i sve te servise usluge da je u narednom periodu omogućavate. To je značajno uticalo na budžet i taj budžet već počinje da izgleda isključivo kao potrošački. Žao nam je i meni je lično žao zašto ćemo mi kao građani doći u poziciju da vrlo brzo imamo problem sa projektima koji su od interesa za državu, za grad, jer se zna da se ne živi samo od hleba, nego i kad se riješi to pitanje, onda se postavlja i pitanje kakve su nam ulice, kako nam je zdravstvo, kako se liječimo, kako nam je školstvo, kakve su druge stvari. Za sve to treba obezbijediti sredstva. Sve to podrazumijeva određene budžetske stavke, određene budžetske projekcije. Podržavam u svakom slučaju i kažem da je dobro nagraditi zaposlene, da je dobro obezbijediti svim licima određene naknade i treba to uraditi, ali treba uvijek planirati kao svaki dobri domaćin planira onoliko koliko može. Nisam siguran da mi možemo da izdržimo ovu vrstu budžetskih izdataka. Ti budžetski izdaci skoro nigdje i u prethodnom periodu nisu praćeni sa određenim projekcijama gdje vi možete da vidite kako to utiče na budžet, kako će to dugoročno da utiče na budžet i da li ćemo mi da za godinu, dvije ili tri moći da obezbijedimo sve te servise. A kako zapravo funkcionišete sada u ovom nekakvom međuprostoru između održanih izbora i budućeg konstituisanja nove lokalne samouprave u Podgorici?
Pa evo, mi smo prvo mislili da će da se izabere ustavni sud i da stavi tačku na izbore u Podgorici, nakon toga da se konstituiše nova skupština glavnog grada i da se izabere novi gradonačelnik i novi zamjenici i novi predsjednik skupštine. Međutim, to se nije desilo, tako da očekujemo sada ili da se ekipira ustavni sud i da može da donese odluku vezano za to pitanje, ili ono što smo mogli da pročitamo iz novina, da je određena grupa poslanika, odnosno nekoliko od njih, da su podnijeli predlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o lokalnoj samoupravi, za koji oni kažu isto da je nezakonit i da je neustavan, ali da je eto tako iznuđeno rešenje da bi se formirao odbor povjerenika koji bi izabrao novog gradonačelnika. Uglavnom, malo čudna situacija, zato što je mimo gradonačelnika, zamjenika gradonačelnika i predsjednika skupštine, svi drugi funkcioneri, odnosno rukovodioci u glavnom gradu, sekretari, rukovodioci službi i tako dalje, su lica koja se zapošljavaju po javnom konkursu i kojima traje na određeno vrijeme mandat na 5 godina. Nekom je počeo mandat prije 2 godine, nekom prije 3, nekom prije 4. Tako da to je dio koji se odnosi na profesionalizaciju, da kažem, lokalne uprave, generalno javne uprave, i tu se ne osjeća neka promjena, sad da kažem, bilo kakva. Sistem funkcioniše, gradonačelnik je upravo i ostao tu da bi obezbijedio da sistem funkcioniše, već i sam rekao javno da bi Neradi je podnio odmah ostavku nakon izbora 23. oktobra, ali jedno je ono što su vaše lične želje, a drugo je ono što su objektivne okolnosti da morate da obezbijedite servis građanima. Zato što bi sigurno, kad bi to uradio, bio kritikovan od onih građana gdje bi došlo do umanjenja kvaliteta života u Podgorici i pružanja nivoa javnih usluga. Čuli ste sigurno da su dva ministra iz Abazovićeve vlade prisustvovala proslavi neustavnog praznika Dana Republike Srpske. Premijer vlade u tehničkom mandatu, Dritan Abazović, je rekao da on nije ništa znao o tome, a ministri kažu da su bili u privatnoj posjeti. Međutim, evo, pobjeda u naslovu postavlja pitanje je li Damjanović u lično ime, po znacima navoda, razgovarao sa ministarkom Vidović. Priložena je i fotografija na kojoj je ministar Damjanović sa gospođom Vidović. Pa da li bi se moglo desiti da, recimo, vi odete negde u inostranstvo i da ste u ovako jednoj prilično formalnoj i službenoj posjeti svom kolegi, da gradonačelnik kaže da ništa ne zna o tome, a da vi kažete da ste bili jednostavno u privatnoj posjeti. Prosto, da li to može tako da funkcioniše? Pa, te stvari ne funkcionišu tako. Sad ću vam reći iz kojeg razloga ne funkcionišu tako. Vi, kada ste u privatnoj posjeti, prvo, vas ne pozivaju na takve događaje, ako ste u privatnoj posjeti, a drugo, i da ste u privatnoj posjeti, pa vas neko, znate nekoga iz organizacionog odbora, pa obezbijedite sebi mjesto da prisustujete tamo, u svakom slučaju nećete prisustovati na način što će vas staviti u prvi red, zato što kada stavi u prvi red, to govori o uvažavanju i o značaju tog lica koje je pozvano na tu proslavu i obilježavanje, dakle, tog dana, vezano za taj događaj. Tako da se radi o licima koji su u svakom slučaju ministri, koji su bili ministri kad su bili na toj proslavi. Oni su ministri i kad su i u privatnoj posjeti, i dalje su obavljaju tu funkciju, i da su bili u privatnoj posjeti, to bi bilo drugačije i tonirano i definitivno ne bi bilo praćeno na taj način medijski, niti bi to imalo taj prizvuk. Konačno, koliko sam shvatio, ako troškove snosi država, onda se ne može raditi o privatnoj
posjeti, nego se radi o službenoj posjeti, jer da bi država snosila troškove, mora da imate putni nalog koji je potvrda da idete na službeni put. Jeste, pobjeda je došla i do tih saznanja da su troškovi fakturisani na Ministarstvo pravde, tako da ni tu očigledno nema mnogo dileme. Evo ovaj naslov ne mogu da dovedem nekako u vezu sa lokalnom samoupravom i sa glavnim gradom, ali prosto ne mogu ni da ga preskočim. Raković predložio ukidanje Crne Gore, podjelu Bosne i Hercegovine kao i stvaranje jedne srpske države. U nadnaslovu stoji skandalozno. Na dan proslave neustavnog dana Republike Srpske, srpski istoričar ponovo zatražio prekrajanje granica u regionu. Pa to pitanje granica i teritorije bi možda imalo logike da smo mi neka društva sa natalitetom koji je koji eksponencijalno raste, da ove države koje postoje na Balkanu nemaju dovoljno prostora gdje mogu da se razvijaju, gdje ne mogu da zadovoljavaju svoje potrebe. Međutim, ovo su društva koja se konstantno iz godine u godinu pada im, dakle, natalitet, pada broj stanovnika i to značajno, tako da to ne može ni racionalno da se objasni zašto bi neko imao potrebu da potencira pitanje granica i da potencira pitanje koje se odnosi na teritorije. A ne radi se samo o ukidanju granica, radi se o ukidanju države i radi se o ovom istoričaru Rakoviću, kome je svojevremeno čak bio zabranjen ulaz u Crnu Goru. Jasno, nego samo pokušavam racionalno da negdje kažem, ajde da ima neko opravdanje, to racionalno, da vi ne možete, eto, ima vas, ne znam, ima nas 10 miliona u Crnoj Gori, mala je teritorija, ne znamo šta ćemo sa... Nemamo gde da stanemo. Tako je, ne znamo šta ćemo sa sobom, pa to ima neku svoju reperkusiju u nekim političkim idejama koje bi vodile ka prekrajanju granica. Ovdje se radi o nekim istorijskim resantimanima, o nekom istorijskom prebijanju računa. Ako se krene u to, to je potpuni besmisao, zato što vi kad se vratite lagano unazad, vijek po vijek unazad, vidjet ćete da je to namirivanje tih računa i ako ta se logika uzme, to bi nas vodilo u totalnu dezintegraciju i kao zajednica i kao društva i konačno i uništilo kvalitet života svima koji žive na ovom prostoru. Tako da su to ideje koje, osim što su neracionalne, nerazumne, one su i zabranjene po pravu, po međunarodnom pravu. Treba poštovati teritorijalni integritet država i smatramo da u svakom slučaju to nije nešto što treba da niti da se podržava i promoviše medijski, a kamoli da ima neku ozbiljnu podršku i promociju od strane određenih krugova koji su uticajni u bilo kojoj od država na Zapadnom Balkanu. Isteklo nam je vrijeme. Veliko hvala što ste danas bili gost Presinga. Hvala. Presing je završen. Naš današnji gost je bio Vuksan Vuksanović, glavni administrator glavnog grada.